Uzbudljivo i atraktivno finale ljubitelji najvažnije sporedne stvari na svijetu mogli su vidjeti na travnatoj podlozi ND Arene u Novom Pazaru. Veći dio prvog poluvremena pripao je ekipi Džemata Selakovac koji je poveo golom Halila Ćatića sredinom prvog dijela. Da se na poluvrijeme ode sa egal rezultatom potrudio se kasnije igrač koji je proglašen za najboljeg strijelca Mladi Kolić. Drugo poluvrijeme donijelo je više uzbuđenja, a za nijansu više strpljenja imala je ekipa Džemata Hadžimehove džamije pa je golom za špice sportskih emisija sa gotovo pola terena koji je postigao Kačapor, spomenuta ekipa došla do potpunog preokreta do kraja. Ekipa Džemata Selakovac krenula je na sve ili ništa, nekoliko dobrih poteza i sjajnih prilika za Ćatića i Totića, ali je na visini zadatka bio golman Tutić koji je jedan od najzaslužnijih što je na kraju ostalo 2:1 za njegovu ekipu. Glavni ima magistar Asmir Efendija Crnovršanin zahvalio se svima koji su dali svoj doprinos ističući činjenicu da je ovo jedno od ogledala uspješnosti djelovanja islamske zajednice na svim poljima, pa kada je i sport u pitanju. Predivna dva dana su iza nas, predivnih 200 učesnika su iza nas, fair play i poruka i pouka Hidžre je ovih dana živila među nama, živila sa nama i ja se nadam inša Allahu Teala da će živjeti i poslije ovoga hidžretskog turnira. Imali smo dakle danas svečanu dodjelu priznanja, medalja, pehara i na simboličan način također i nekih novčanih nagrada. Imali smo predivno polufinale, predivno finale. U finalu se sastale najbolje ekipe. Prvo mjesto je osvojila ekipa Hadžimehove džamije. Ja im ovom prilikom čestitam. Drugo mjesto je osvojila ekipa Selakovca također. Njima iskazujemo ime islamske zajednice sve čestitke, sve pohvale i treće mjesto je osvojila ekipa Nur džamije iz Mura. Molim uzvišnog gospodara Allaha tebareke ve teala da nam podari hajra u našim džematima, da nam podari bereketa u hijri poslanika sallallahu alaihi wa sallam i da ako Bog da inša Allah na taj način poštujemo jedni druge, da sarađujemo jedni sa drugima i da ako Bog da inša Allahu teala izgrađujemo ono što nam je uzvišni gospodar Allah tebareke ve teala podario ovdje na ovom dunjaluku u emanet, a to je nama naš narod, naša predivna omladina. Čovjek koji je na ovom turniru imao više uloga od same inicijative za njegovo pokretanje preko organizacije do suđenja, Hadži Jonus Džanković poručuje da svaki džematlija, bio ili ne profesionalac, treba uzeti učešće u ovakvoj sportskoj manifestaciji jer se na ovaj način održavaju, kako ističe, bratske veze. Želim ovom prilikom da se zahvalim organizacionom odboru što je organizovao ovakav hidžretski turnir koji bi obuhvatio sve džemate i obrazovne institucije koje su se dva dana namećali. Mogu da kažem da je proteklo u fair i korektnoj igri. Najbolji su pobedili. Međutim, želim ovom prilikom, ako Bog da, inšala, ovaj organizacioni odbor da se sastane sa najvišim ljudima u islamskoj zajednici, jer on prerasta u profesionalni taj određeni deo gdje moramo, ako Bog da, inšala, neke koje su bile primjera slabosti, da ih ispravimo za sljedeći turnir i da na kraju krajeva dozvolimo svakom džematliji, da li bio profesionalac i neprofesionalac, da učestvuje u ovom turniru. A pobjednici sretni i zadovoljni i organizacijom i ostvarenim uspjehom ističu nisu se nadali pobjedničkom postolju, ali da su svakako pruženim partijama to i zaslužili. Hvala Allahu, dobro je bilo. Ovo je već drugi hidžerski turnir. Molim Allaha da bude što više turnira i da se ovo baš nastavi. Lijepo je druženje s braćom tu. Što kažeš ti, daleko smo dogurali. Nismo baš očekivali ovoliko, ali hvala Allahu. Allah je dao da mi budemo ti koji su osvojili prvo mjesto. Što opet hoću da kažem, bitno je druženje s braćom, bitno je, nije malo neki povreda, hvala Allahu, teži, malo sitno, to ništa, nije strašno. I Allah da nagradi braću iz Mešihata što su organizovali ovo i molim Allah da traje što duže. Za najboljeg igrača proglašen je igrač džemata iz Selakovca Mladi Husejnović. Titulu najboljeg golmana ponio je Ersan Koca iz iste ekipe, dok je za najboljeg strilca proglašen Kolić iz redova pobjedničke ekipe. Finalne mečeve, dodjelu nagrada i razgovor sa pobjednicima pogledajte u večerašnjem izdanju emisije iz svijeta sporta na Sandžak televiziji sa početkom od 21 čas.